العالمين والسلام والصلاة على رسولنا والنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nastavljam govor o ovim pokvarnjacima, satanistima, sljedbenicima i obožavacima svoje strasti, lopacima, divljacima, ateistima. Ti su zlikovci stotinama godina proganjali muslimane, lagali na islam i tako dalje. Sad je vrijeme da neko kaže istinu o njima. Znači, kad neki kafir laže o islamu i o muslimanima, onda treba da se nađe tamo neki musliman, neka muslimančina, inša Allah, da jeli, kaže istinu o tim lažovima kafirima. Pa to su teški pokvarnjaci, ti ateisti, koji znači imaju svoju prljavu vjeru koja se bazira na nijekanju nečega čije je ne postojanje nemoguće, a postojanje obavezno, a to je postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala, stvoritelja koji je sebe opisao kao Halik, Halak, Musawir, Fatir i tako dalje. Pa prema tome oni u svojoj vjeri nemaju ništa da potvrde. Njihova vjera nema potvrde kod ateista kao što ima u islamu, da se potvrdi da nema drugoga Boga osim Allaha. Znači, potvrđuješ da je Allah Bog jedan jedini, a isto da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala, ti nećeš postojanje nekog drugog božanstva Boga uopšte, a ima samo jedan stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala, a sve ostalo su Allahova stvorenja, Allahovi robovi koji se Allahu subhanahu wa ta'ala pokoravaju milom ili silom. Dalje, pošto ti znači ateisti nemaju ništa da potvrde, čitava njihova vjera je ta ateistička, jedino je znači sumnja. Samo oni sumnjaju, pa neki od tih ateista čak sumnjaju u samo svoje postojanje. Sumnja u sebe da li on uopšte postoji. Pa dalje kaže u sljedećem poglavlju ovaj ateista i govori: zašto toliko mnogo ljudi misli da postoji neka vanjska sila? Bog, kaže, znači vanjska sila zarez, pa Bog, pa opet zarez, to jeste vanjsku silu, oni nazivaju Bogom ovdje. I onda kaže, koji dava znači značenje života. Kao, zašto ljudi vjeruju, postavlja ovaj ateista pitanje. Postavlja onda poslije toga drugo pitanje, i treće pitanje, vjerovali ili ne, ne odgovara ga. Drugo pitanje kod njih, ko hoće da bude neka lutka ili neki robot, kog, a neko sa njim upravlja, znači ko hoće da bude lutka, ona na koncima, što mrdaju pa neko s njom upravlja, ili da bude nekakav robot. Kaže, i dalje treće pitanje, pa valjda je bolje biti slobodan i stvarati značenje života sam sebi. Kao, i ovo je u formi pitanja, i ovo je pitanje, kaže, pa valjda je bolje ono, pa je li pitanje, hoće reći, zar ne, valjda je bolje biti slobodan i stvarati, kaže, značenje života. Prvi put ovdje ovi ateisti koriste riječ stvaranje, a pripisuju ga sebi prvi put. Znači, već im je postavljen izazov u Kur'anu: em huliku min gajri šajin em humul halekun, jesu li oni stvoreni bez išta, bez ičega, ili su sami sebe stvoritelji? Jesu li sami sebe stvorili, ili dalje pitanje, jesu li oni stvoritelji, mogu li ništa da stvore, kao što Allah subhanahu wa ta'ala stvara sve iz ničega, kun fe je kun, budi ono bude, i tako dalje. Da li mogu oni to da izvrše? Postavlja znači tri pitanja, i to je njihovo vjerovanje. Znači, vjera ateista je samo sumnja. On postavlja pitanje sebi, a ne zna ni sebi da odgovori. Nek su, da su bar odgovorili ovo, na ova tri pitanja. Ali ja ću da im odgovorim, inša Allah. Evo ako kaže. Prvo pitanje ponovo. Zašto toliko mnogo ljudi vjeruje da postoji neka vanjska
kao što kaže ovdje, vanjska ili spoljašnja sila. Prvo, mi tako ne vjerujemo. Ovo su oni uzeli od nekih pagana kafira. Allah subhanahu wa ta'ala nije sebe opisao kao spoljašnja, vanjska ili neka vanjska sila. Znači, mi ovo ne prihvatamo. Dalje kaže, koja dava značenje života. Pa, čitajući stari zavjet, znači ono što židovi vjeruju, čitajući novi zavjet, ono što kršćani vjeruju, gledajući nešto u ono što hindusi vjeruju, gledajući u ono što budisti vjeruju, čitajući ono što ateisti vjeruju, čitajući ono što komunjare vjeruju, čitajući ta neka vjerska značenja, nešto u što vjeruju ti demonkrate, obožavaci demona, liberalisti, feministi i to, čitajući sve ta štiva njihova, nisam našao šta je smisao, šta je značenje života. Oni o tome ne smiju da pričaju i ne mogu da postave ni pitanje sebi da odgovore. Ovaj ateista ovdje postavlja pitanje nama, kao navodno nama. Kaže, koje je značenje sa životom? On nije uspio da da odgovor. Posle ovoga je dao još jedno pitanje i onda još jedno pitanje. Ali mi ćemo da odgovorimo. Onako kao što je to rekao Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio džine i ljude nego da me obožavaju. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala da je to znači značenje, smisao života obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa musliman mora da obožava gospodara, stvoritelja svega, Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je prvi i posljednji, koji sve stvari održava. Mora musliman non stop da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa oni ljudi koji ne znaju ili koji čitaju tamo nekakve prevode gdje se spominje ovo ibada, oni prevode kao klanjanje. Pa kad ja kažem mora da se obožava, u njih odmah misli odu na klanjanje. Pa kaže, kako mora da klanja čovjek non stop, kako će klanjati 24 sata? Pa nije ibadet samo klanjanje, to je samo jedan dio ibadeta. Znači, ko spava po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, takav je u ibadetu. Ko radi po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, takav je u ibadetu. I ko ima ostala ibadete, jeli svakako je takav, pogotovo jeli o ibadetu, znači obožava samo Allaha subhanahu wa ta'ala. Prema tome, šta je značenje, šta je svrha života obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, to je, tako je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, a ovi drugi ne smiju sebi da postave odgovor između sebe kasu, pa da ga odgovore. Ovaj ateista, ovaj divljak, postavlja pitanje navodno nama, pa onda i drugo i treće pitanje, ali ne može da da sebi odgovor. Nek ateista odgovori sebi šta je značenje sa života, šta je značenje, šta je svrha života. Mi znamo, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, da nije stvorio ljude i džine, nego da ga obožavaju. Samo da se Allah subhanahu wa ta'ala obožava. Kako će se to raditi? To će se raditi po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Koji je zakon? Tu to je šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na kom jeziku? To je objašnjeno sve na arapskom jeziku. I tako dalje. Je li to neko prije praktikovao? Jes, to su praktikovali ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Koju su nagradu dobili? Dobili su džennet i šta još? Allah subhanahu wa ta'ala je zadovoljan sa njima. Radijallahu anhum wa reduana. Allah je zadovoljan sa njima i oni su zadovoljni sa Allahom. I šta još? Oni su najbolji ljudi koji su se ikad pojavili. Ti ljudi koji su živjeli i radili po sunetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kuntum hajre umetin uhriđet lin nas. Vi ste najbolji ljudi, najbolji umet, najbolji narod koji se ikada pojavio. Bolji od ashabu Isa alaihi salam, bolji od ashabu Musa alaihi salam, bolji od ashabu Ibrahim alaihi salam, ashabi Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, obećanim dženet, nekim imenom spomenuti taj će i taj dženet, ne znači ide u dženet od značenja možda nekad ide u džehennem, ne, ne, kad kaže ide u dženet, taj direktno ide u dženet. Taj ide na najbolje mjesto u dženetu. Taj će biti sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem u dženetu Firdevs. Iako u tome Firdevsu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ima najbolje i najuzvišenije mjesto. Mekamen Mahmuda, a zato što je on bolji, jer bi to bila nepravda
da nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na još bolje mjesto, ali ne može dalje čovjek jedan da se probije od dženeta, što deus znači središnji i najuzvišeniji dio dženeta. To je značenje života, znači da musliman, to je cilj, svrha u životu, da musliman obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ko to uradi, bit će u džennetu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, ili će biti u džennetu ako je na nekom, ako je slabiji musliman, na nekom nižem stepenu, ali će biti u džennetu onaj koji iskreno obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. A to znači, iskreno obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala znači nijekanje taguta po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je odgovor ateistima, židovima, kršćanima, budistima, hinduistima, komunjarama, liberalistima, feministima, demokratama i ostalim nevjernicima. To je odgovor. To je smisao, svrha života. Oni ne smiju pitanje među sobom da postave pa da daju odgovor. A ovaj se ateista uzoholio da to postavi pitanje između ostalog nama muslimanima. Odgovor sam mu dao baziran na Kur'anu, na sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a on ga nije dao, ateista. Nije ga dao ni sebi, niti ga je dao drugim ateistima, niti može nama da kaže muslimanima šta je to njegov cilj, šta je svrha njegovog života, zašto on postoji. Ali je postojao dva pitanja. Pa drugo pitanje je, ko hoće da bude lutka ili nekakav robot pa da se s njim upravlja? Pa to su u stvari ateisti. Oni su ti ko roboti, ko te kutije, ko te čontare, bez razuma, nemaju razuma nikako. To što on misli da slijedi svoju strast, da slijedi ono što mu objavi šeitan, ono što mu satana donese na pamet, on misli da je slobodan. Taj ateista. Isto tako kaže, ko hoće da bude ta nekakva lutka. Pa ateiste su lutke. Oni su sluge ili ovih ili onih. Ili su sluge predsjednika, ili su sluge kraljeva, a i taj sluga je kralj šeitana ili je predsjednik sluga nekih bogataša, ti su bogataši, sluge đavola i tako dalje. Znači, povezani su jedni s drugima, sve dok ne dođu do Iblisa, do Sotone, i on je povezan sa Džehennemom vječno i zauvijek. E to je ta njihova veza. Ko hoće da bude lutka i robot? Pa musliman nije ta lutka s kojom se upravlja, niti je robot. Zato što imamo perfektan, pravedan, izvrstan, odličan, najodličniji, najbolji zakon svih vremena, šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi to volimo. Mi volimo Allaha subhanahu wa ta'ala, muslimani. I mi volimo islam. I muslimani vole Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i svaku stvar što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, mi to volimo, a mrzimo one koji to ne vole. Mi tekfirimo one koji ne vole ono što voli Allah subhanahu wa ta'ala, ili što voli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ili što voli konsenzus ashaba radijallahu ta'ala anhum, onih kojima je obećan dženet. Pa ko ne voli njihov konsenzus, a njima obećan dženet, a Allah subhanahu wa ta'ala rekao da zna šta ima u srcima i obeća im dženet, oprosti im sve grijehe, znači iako je znao šta će učiniti i uraditi, ko i to ne voli, i takav je kafirčina, i toga mi isto također tekfirimo. E ko hoće da bude lutka? Mi, alhamdulillah, imamo slobodu i imamo nešto što se zove uputa. Allah subhanahu wa ta'ala nas je uputio u islam i mi obožavamo samo Allaha subhanahu wa ta'ala na način kako je to radio najbolji Allahov rob, najbolji Allahovo stvorenje, najbolji čovjek Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I mi nismo ni roboti ni lutke, a to su ateisti. Oni su u šejtanskoj vojsci, oni su u sotonskim parlamentima, oni se pokoravaju svakome. I oni se boje svakoga, a musliman se boji samo iskreno Allaha subhanahu wa ta'ala. Nema straha od ateizma, nema straha musliman od toga, ali oni se plaše islama i muslimana, plaše se istine. Nije znači pitanje oružja, ateisti imaju više oružja nego muslimani i više ratnika nego muslimani, nije to njihov strah, nego je strah u njih drugi. Ne može da slijedi svoju strast, ne može da dodati mase o zabludu,
ne može, jeli, ako se proširi islam, neće imati koga da ga obožava, a hoće ateista da se obožava, hoće on da bude Bog, da on određuje. Zabranjuje muslimanima da se pokoravaju Allahu subhanahu wa ta'ala, a hoće on da izmisli zakon. Misli ovaj ateista da će muslimani ostaviti šarijat Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam zato što on ludov napravi neku slikovnicu, postavi nekoliko pitanja. Misli da je otkrio s time nešto. To je drugo pitanje što se tiče toga. Treće pitanje, pa valjda je, kaže, biti bolje slobodan i stvoriti, kaže, značenje života. Ateista ne može da stvori ništa. Ne može nijedan čovjek da stvori nešto. Ne može nijedno stvorenje nešto stvoriti. Samo Allah subhanahu wa ta'ala stvara. Kad on nešto hoće, Allah subhanahu wa ta'ala, on samo kaže kun fe je kun. Budi i ono bude. Kad Allah, znači subhanahu wa ta'ala, nešto hoće. A ovaj tvrdi ovdje ateista da čovjek stvara značenje svog života. Kako će to da stvara? Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu, znači govorimo Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu, zato što može biti da je rekao, da, kad hoćemo da citiramo, da je to rečeno i u Inđilu ili u Teura, može i u Zebur, znači može da znači. A može isto da znači, kad kažemo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pa onda kažemo, citiramo, jeli, hadis Kudsi. I to je znači Allahov govor koji nije dio Kur'ana. Ima tako, a Allah subhanahu wa ta'ala govori onako kako Allah subhanahu wa ta'ala hoće i to znamo, jeli, da svaku noć Allah subhanahu wa ta'ala se spušta na najniže nebo, na onaj način kako to Allah hoće, kako to priliči Allahu subhanahu wa ta'ala i postavlja pitanja, znači opet Allah subhanahu wa ta'ala govori i pita ima li ko, između ostalog, ko hoće da mu Allah subhanahu wa ta'ala oprosti. Prema tome Allah subhanahu wa ta'ala govori i treba opet naglasiti kad se kaže, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, pa onda čovjek može da citira kur'anski ajet. Po povodom ovoga, znači trećeg pitanja, kažu, prvi put koriste ovdje u knjizi riječ, kaže valjda je bolje da čovjek stvori značenje svog života. Ili cilj, ili eto zato zašto je stvoren. Znači ne može čovjek da stvori, nek oni stvore bilo šta, nek oni stvore nešto iz ničega, ateisti, pa da pokažu da im ne treba stvoritelj, da su stvoreni bez stvoritelja nešto. Nek pokažu oni, oni pozivaju se na neku nauku, na neke eksperimente, na neke dokaze, pa nek pokažu ako mogu. Nek samo stvore bilo šta, krilo jednog komarca, bilo šta, najmanje, najmanju stvar da stvore iz ničega. Pa da vidimo je li istina ono o čemu govori ili ovo sve ta filozofska, ateistička zabluda. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da nas on stvara i stvara ono što mi uradimo. Allah subhanahu wa ta'ala stvara i naša djela, ali ih ljudi rade. Pa ako uradiš to dobro, dobit ćeš nagrađen. Ako uradiš loše i zlo, bit ćeš zato kažnjen. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala ne oprosti ili ako učiniš nešto, da ti Allah subhanahu wa ta'ala oprosti, to jeste izvršiš teubu po šerijatu, znači pokajanje po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A što se tiče nagrade, Allah subhanahu wa ta'ala će te sigurno za to nagraditi. Znači za to ne treba govoriti inshallah, osim znači ako je djelo izvršeno je li po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači bismillahi wa ala sunnati rasulillah, znači u ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači sa iskrenim nijetom, sa čistom namjerom i jeli po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači ateista je postavio tri pitanja, jadni kukavac i ovi jadni kukavci i ne mogu ni sami među sobom da odgovore, nego izbacio ta pitanja, misli da će to kopkat nas u duše kao što to njih kopka. Da ćemo mi poluditi kao što oni lude od toga, ne znaš tvoj, što je stvoren, a mi znamo znači zašto smo stvoreni, to je rekao Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, da ga obožavamo, radi toga smo stvoreni. Dalje, sljedeće poglavlje kaže ovdje ateista, neki ljudi govore, skoro sve lijepe stvari što postoje su učinjene od ljudi koji su vjerovali u bogove. Znači ovdje govore bogove. Znači ovome ateisti smeta bila kakva vrsta vjere, osim ono što nije njegova vjera ateizam. Nije problem. I mi isto vjerujemo ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, inna dine inda Allahi l'islam. Znači, jedina vjera priznata Allahova vjera je
islam. Znači, mi nemamo isto problema da sve ove ljude protekfirimo i da ih smatramo nevjernicima. Ali ateista se ovdje krije kao nekad kad napada, nekad će se desiti, gledao sam te debate, dođe ateista i dođu ljudi drugih vjera. Pa onda kaže on, pa znate, to vi ovako i ovako radite, recimo, kao da napravi neku zavadu između muslimana i kršćana. Kao da to već nije zavada, kao da kršćani nas ne mrze iz dna, kao da nas ne mrze, a znamo da nas mrze, da nikad neće biti zadovoljni s nama, ni kršćani ni židovi dok ne prihvatimo njihovu vjeru. Tako stoji u Kur'anu. Ali eto, ateista nekad želi, kao eto, vi kršćani, kaže, uradili ste tako nešto muslimanima, pa kao eto, imate vi između sebe problema. Pa musliman ima problema sa svakim kafirom. To mora da bude. Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, dok nije dobio poslanicu, dok nije počeo, dok mu Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio objavu, dok nije počeo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da poziva ljude u islam, svi su ga volili, zvali su ga El Emin, povjerljivi, zvali su ga najljepšim imenima, bio je vrlo ugledan u svome narodu, jeli, u stanovnicima Mekke. Pa kad ih je počeo pozivati u islam, onda su ga zvali i da je izvještačen, i da je lud, i da je opsihren, i ovaki onaki. Allah subhanahu wa ta'ala da odgovor na svaku tu stvar u Kur'anu, a ti su kafiri ostali poniženi, neki uništeni, a neki su primili islam, a neki su poniženi, dočekali da njihovi potomci prime islam, a oni će se prziti u džehennemu vječno i zauvijek. Znači, to je od suneta, od Allahovog zakona koji je važeći i koji se neće promijeniti do sudnja i dana, da nevjernik, da pokvarenjak mrzi novotar, mrzi, ne voli vjernika. Sektaš ne voli, ne podnosi vjernika, pa jeli, ko krene, ko se drži, znači, prakse puta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a to nam je obavezno jer je najbolji primjer u svemu muslimanu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako se spominje u Kur'anu, i obavezno se pokoravati Allahu i pokoravati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, inače je čovjek kafir. Obavezno se pokoravati. Pokornost je obaveza u vjeri. A ko se pokori nevjernicima, ko se pokori kafirima, takav postaje mušrik. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je rekao u Kur'anu: "Wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun." Ako ih se pokorite, vi ste onda mušrici. Ako se pokoriš mušriku, ti si mušrik. Ako se pokoriš munafiku, ti si mušrik. Ako se pokoriš kafiru, ti si opet mušrik kafir. I tako dalje. Pa kaže ovaj ovdje ateista, neki ljudi govore da su skoro sve lijepe stvari učinjene od ljudi koji vjeruju u bogove. Znači, to ne znači za nas ništa. To što neko vjeruje da postoji Bog i tu ostane, takav je kafir. Neko ko vjeruje da postoji Allah, a ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, i takav je kafir. Neko ko vjeruje da postoji Allah subhanahu wa ta'ala i obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, a pritom isto čini širk, takav isto muši kafir. Pa ovdje vidimo, kad što se tiče njih, kad se ateista poziva na svoja djela, on kaže, zar nije bolje da svaki čovjek stvori sebi budućnost, stvori, jeli, ciljeve u životu. A kad se odnosi na druge ljude ovdje koji kao vjeruju u bogove ili u Boga, onda kaže, oni što naprave svojim rukama. Vidi, ovdje sebi pripisuje ono kao stvaranje, oni hoće da stvore svoju budućnost, a što se tiče drugih ljudi koji nisu ateisti, to jeste pogotovo muslimana ovdje, jer ovi židovi, kršćani, svako nemaju, hindusi, budisti, nemaju ništa. Oni sami o sebi to govore. وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّسَارَ عَلَى شَيْءٍ. I židovi govore, kršćani nemaju ništa. I nastavlja ajet, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَقَالَتِ النَّسَارَ لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ. I onda kršćani govore, nemaju ni židovi ništa. A وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ. A oba, jedni i drugi čitaju knjigu. Znači, nema, jedni za drugi tvrde da nemaju ništa u svojoj vjeri, da ništa nemaju. I onda nastavlja teista i kaže, pa, jeli, knjige, umjetnost, arhitektura, muzika, kaže, te lijepe stvari, znači muzika u islamu haram, zabranjeno, korištenje instrumenata, jer je to tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će doći neki ljudi koji će ohalaliti, znači da će dozvoljavati muzičke instrumente, znači da je to zabranjeno, jer ako će doći neko da dozvoljava nešto, znači da je to što se hoće dozvoliti zabranjeno. Pa kaže, znači, ostavljajući ovdje muziku kao šejtansko sviralo po strani, jeli, ovdje ćemo se bazirati na ovo što spominje ovaj
divljak ateista, na knjige, na umjetnost i na arhitekturu, i to su lijepe stvari, kaže, neki će ljudi reći da su to inspirisane od Boga, i to je, znači, faktički i tačno, tako kaže ovaj ateista. Onda kaže, ima puno para, kaže, u religiji, ili u religijama. Znači, ovdje on govori množinu, ovdje na, za nas to nije bitno. Ja govorim, znači, o islamu. Ja musliman govorim o islamu ovdje. A to što ateista napada neke druge vjere, pa nema ni ateista, ni njegov ateizam, ni te druge vjere, nema istinu. Nemaju ništa. Pa prema tome nek se rokaju. Kaže dalje, ima, kaže, puno para u religiji. Hoće reći, religija može da privuče puno para, kaže. Pogotovo prije, kaže, davno, kaže, u crkvama. To su bili, kaže, najbogatiji ljudi. Ti sveštenici, monasi, rabini i to. To je tačno. Ali kakve veze to ima sa islamom? Muslima ne može ništa da uzme. Od vjere. Što se tiče za vjeru, tu ne smije se ništa uzeti. To su poznate fetve. To su najbolje fetve ikada rečene od Ebu Hanifa i ljudi koji su učili vjeru od njega. Znači, to nije hanefijski mezheb. Mezheb ne postoje. To je sve novotarija. Ali istina se uzima od svakog islamskog učenjaka, istina se uzima od svakog muslimana, a musliman, pošto nije ohol, a ohol je čovjek po hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji ne prihvata istinu i onaj koji ponižava ljude, musliman, znači, neće poniziti ni nevjernika, onoga koji ne zaslužuje da bude ponižen. Musliman neće poniziti nikoga koji ne zaslužuje da bude ponižen. Neće, znači, ga neće ga musliman poniziti, a musliman će prihvatiti istinu kad mu dođe. Nije bitno ko je kaže. Kad istina dođe, musliman je prihvata. Po pitanju svega, u svemu, na svakom mjestu. Musliman prihvata istinu. Alhamdulillah. To je naša vjera. E, sad nastavlja i dalje kaže, tu su ti neki sveštenici, to po crkvama, kao to su bili najbogatiji ljudi. To jest kod židova i kod kršćana, kod hindusa i kod budista. Kakve veze to ima sa islamom? To su njihovi sveštenici uzimali 25%, četvrtinu od imetka uzimali su porez. Kršćanski sveštenici. Dok u islamu je samo 2,5%. Znači, četvrtina od jedne desetine. Samo jedan četrdeseti dio. I to ne uzima sveštenik, daja, imam. Ima, znamo da ima imama lopova. Znamo da ima hođa međusija lopova. Znamo da ima davitelja lopova, daja. Znamo da ima šehova lopova, muftija lopova. Ali to je haram, to je zabranjeno po islamu. Nije problem to. Nije problem, ne može prebaciti, ne može reći ne valja vjera zato što ljudi rade loše, a pripisuju se toj vjeri. Ateista, ne može to reći. Jer možemo i mi njima reći neke stvari. Oni tvrde, ateisti, da ne stoji za koncentracionih logora. Ali znamo da su ateisti punili koncentracionih logore s muslimanima, po Sibiru, znamo. Ali oni kažu nije to od ateizma, nije to od ateističke vjere. Pa dobro, ali to su radili ateisti. Onda nemojte prebacivati nama nešto što je kod nas zabranjeno. Kao krađa. Pa dalje nastavlja ova ateista i kaže, ako je neko bio, kaže, siromašan umjetnik, muzičar, znači muzičari su u zabrani, to je zabranjeno, zabranjen posao, ja navodim sve, ali rekli smo muzičari, to je zabranjeno, osvrnut ćemo se na ovo, umjetnik, ili kaže onaj koji je bio graditelj, koji je nešto gradio, pravio neki zanatlija, recimo, on bi vrlo rado, takvi bi ljudi uzimali, znači, zadatak, uzimali bi na sebe taj posao, da ga odrade zato što je, kaže, crkva dobro plaćala. Pa to je kod njih, ali to nije kod nas. Kakva je bila džamija Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Od blata, od gline, krov bio od lišća palmi, od listova palme. Kada bi padala kiša, to jeste kada bi Allah subhanahu wa ta'ala spuštao vodu, spuštao kišu s neba, prokapala bi, prošlo bi. Znači, to vrlo jeftino, vrlo jednostavne građevine su bile. Kasnije su muslimani gradili, te napravi munaru, te ovo, te ono. Znači, to i nepotrebno, i gubitak imetka, i ne treba uopšte to raditi. Pa onda ukrašavanje sa zlatom, ovako, onako, to je, znači, i zabranjeno. Muslimani dok su gladni, dok muđahid nema šta da jede na liniji, na frontu, oni prave nešto od zlata, neka vrata i to. To ne samo da nije, da je rasipanje, to nebolja, nego je to i haram. Te se pare moraju trošiti na nešto drugo, onako kao što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a ima i zabrana u šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se džamije ukrašavaju, kao što ovi danas rade neki, a pogotovo ovi što rade crkve, ali to njima njihova vjera. Šta nas briga za to? To što su neki ljudi crkve kralji pljačkali, kaže,
to je, kaže, zašto je napravljena ta neka umjetnost, kao ateistu se sviđa neke slike, neke crteži, neki kipovi mu se sviđaju, što ima u crkvi. Pa kaže, to je lijepo, priznaje to, ali to kaže zato što je crkva plaćala, to ljudi rade. Danas rade, ima razni vrsta umjetnosti, pa ne plaća crkva, nemaju para da plate i više im i ne treba, a većinom nemaju para da plate, onda ljudi naprave bez toga, nešto što nije religiozni motiv. I to može biti tačno. Ali nema to islam. Ovo je znači kritika ovoga ateiste na njegovu vjeru, pošto su ovi ateisti prije bili kršćani ili prije bili židovi. To ste danas glavni vodeći ateisti. Ja sam rekao da ako hoće neko da napravi od nekoga ateistu, samo mu daj Bibliju da čita. Gotovo. I onda mu daj neku knjigu iz biologije, iz fizike, iz matematike, bilo šta. Samo baci pred njega, odmah će ostaviti. I treba da zaniječe. Ali, znači, treba da dođe do toga, znači, čitajući Bibliju, treba da dođe, ko su ovi ateisti, došli samo su nepravedni, neće dalje da kažu. Znači, kad pročita, kad vidi da to nije istina, da se suprotstavlja logici, razumu, svemu što čovjek zna, da se suprotstavlja, da nije istina, onda treba da prihvati ono, znači, la ilahe, nema Boga. E, kad počne dalje da traži istinu, da čita, kad dođe do Kur'ana i pročita, vidit će da će morat da spominje illa Allah. Pa će onda zajedno to biti la ilahe, illa Allah. Nema drugog Boga osim Allaha. Dalje, kaže teista, prije je isto tako bilo da je većinom ljudi bili su religiozni prije. Znači, ovo je laž. Većinom ljudi prije nisu bili religiozni, nego su sveštenici tjerali ljude, imali su inkviziciju, mučili, ubijali ljude i nije mogao niko ništa da uradi bez dozvole kralja, koga je crkva uzdigla na mjesto nekog sveca, nekoga čovjeka koji dobija naredbe od Boga. Znači, oni lažu da su da je sveštenstvo bilo koje je odrađivalo. Ne, vazda je bio kralj kod njih. Vazda je, znači, kod kršćana je bio kralj koji se pitao. Jer kralj smijeni i postavi ovoga sveštenika, ovoga monaha, isto kao što ovi taguti danas po takozvanim islamskim zemljama rade. Postavi tagut šeha, daju, alima, mulu, muftiju, postavi ga tagut da sudi po tagutskom zakonu. I zbog toga smo ga protekfirili. Toga koji prihvati da radi za taguta, za Allahovog neprijatelja. Onaj koji prihvati zakon taguta, tagutski zakon, a ostavi šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, takav je mušrik kafir. Nevezano što on za sebe tvrdio i ko, je li on mislio da li je to ostavio. Ko počini kufr i širk po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači ne da mu naređuje to šarijat, nego je počinio kufr i širk i tako se smatra i tako se klasira to djelo i takav je čovjek protekfiren i naziva se mušikom kafirom po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kakav je čovjek to? To je kako stoji u šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a taj počinjuc nevezano što on za sebe tvrdio i govorio. Znači, nisam ja musliman zato što ja to tvrdim za sebe, nego zato što zato mora da postoji neki dokaz u šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ako sam ja musliman. I tako dalje. Ili ako si ti kafir. I zato mora postojati dokaz u šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj ateista navodi prije su ljudi bili većinom religiozni, to nije tačno, nego je crkva i znači crkva mislim kao organizacija ili su ti vjerski službenici bili su vrlo bliski vladarima, kraljevima, pa iskoristavali su ljude, a bili su uz te silnike, te zlikovce koji su imali jeli više snage od narodne mase, pa su ovi njih silili, niko nije smio da kaže nešto protiv, niko nije smio da kaže istinu, pa ispadalo da su većinom ljudi vjernici, a nije tačno. Ni prije nisu li većinom ljudi bili vjernici. Dalje kaže, ali to nije, kaže, čudno, zato što prije mi prije smo manje znali kako svijet funkcioniše, ali muslimani su vas znali kako svijet funkcioniše. Uvijek su znali. Nama nije potrebno to bilo. Mi, znači, nismo vjerovali ko što vjeruju ovi pokršćani da imaju nekakvi stubovi da drže zemaljsku kuglu, to nema to kod nas, da je čita svijet star samo manje od 6000 godina, mi u to ne vjerujemo, nismo nikad u to vjerovali. Ali ateista hoće da prebaci i na nas ono što važi za židova i za kršćana i za hindu, za hindusa i za budistu, to ne tangira nas, ne dira nas, ono gdje su drugi pogriješili, a kod nas to nema, a to greška, to može njima prebaciti, ne može nama. Da je pravedan, ne bi to ni spominjao. Dalje kaže, i onda bi čovjek prije bio u velikom riziku, ako bi, i bio bi čak izbačen, ako bi rekao da ne vjeruje da postoji Bog, tvrdi ovaj ateist. Ali ova laža ateist, uvijek su bili ateisti. U početku već sa
tabi tabinima ili sa tabinima i sa ashabima bilo je ljudi koji su bili ateisti koji su razgovarali. Pa grčka mitologija je puna ateizma, pa filozofa ateista ako hoćete, od početka, hiljadama godina unazad, ljudi ateisti. Nije se to sad pojavilo, nisu oni izmislili nešto, ateisti sada. I ti su filozofa bilo pametniji od ovih današnjih ateista. Oni ne mogu ni blizu njima doći. Ne mogu. Ali pozivaju se, nekad uzimaju, citiraju svojim knjigama filozofa, a taj filozof nije bio ateista. Taj filozof nije bio ateista. Oni uzimaju iz njegovih knjiga ateisti. Eto koliko su pametni. Ne mogu ni da izmisle sebi akidu. Ne mogu da izmisle ono u što da vjeruju. Ne mogu izmisliti, nego imaju samo sumnje u ono što drugi vjeruju. I nek imaju to sumnje. Ali gdje im je dokaz za sumnju ono što vjeruju muslimani? Gdje je sumnja za Kur'an, za Islam? E fillahi šek. Zar ima sumnja? Se može sumnjati u Allaha subhanahu wa ta'ala? Ne može. Došlo je pitanje i došao je odgovor. Nek pročitaju Kur'an. Dalje kaže, iako, a prvo da se vratim ovo što tvrde ovdje, opet kaže, da bi čovjek riskira da bude ubijen, da bude izbačen s posla, da izgubi mnoge stvari, ako bi rekao da Bog ne postoji. A tako isto ateisti rade. Kad bi neko rekao u komunizmu, a hoće da bude na nekom položaju, ne može znači biti musliman komunista, ne može biti musliman kršćan, ne može biti muslimanski židov, ne može biti muslimanski demokrata, ne može biti muslimanski feminista, ne može se pomiješati kufr i islam, iman i širk, ne može to. Ko pomiješa to, takav je 100% kafir, nije polumusliman, nema to. Ali, pa i kod ovih danas ljudi, ako bi samo tvrdio prije u nekoj komunističkoj partiji ili negdje, neko na položaju, da se samo čuje, da misli da postoji Bog, bio bi zaleđen, bio bi poslan na neki goli otok, bio bi mučen ovako onako. Znači to su ateisti isto radili, ovo što pripisuju da su radili ljudi, pripadnici druge vjere, da su imali tamo kršćani inkviziciju. Ali to oni su imali. I Kinezi da su tamo oni budisti imali posebne fazone, posebne ili zgrade, katakombe, kuće, poznato je znači kineska tortura. To su oni imali da te prisile njegovu vjeru. Ko u nas nije bilo to. Kod muslimana to nema. Dalje kaže, iako je znači kod nekih ljudi, znači Bog znači bio kao inspiracija da se učini nešto sa te takozvane umjetničke prirode, da se nešto kao recimo Boga inspiriše da učini nešto, napravi neko umjetničko djelo, kaže, to ne kaže ništa da li Bog postoji ili ne postoji, ovaj ateista tvrdi. Pa dobro, ako imaš samo sumnju, nije ti dokaz. Nije ti sumnja dokaz. Ateista, evo, treba već 40 i nešto strana, skoro 50 lista, treba da dokaže da nema Boga ateista, on samo tvrdi nema dokaza da zato što čovjek neki smatra da je inspirisan od Boga, da uopšte Bog postoji. Pa mi kažemo isto da oni koji napadaju muslimane, lažu o islamu muslimanima, ruše džamije, mi znamo isto da kafiri takvi pagani tvrde da su inspirisani od Boga da to urade. Mi znamo da su oni lažovi šeitani. Ali neko ih možda jesi inspirisao, ali nije to od Allaha subhanahu wa ta'ala, nije to od Boga jednog i jedinog. To je od Sotone, od Iblisa, od šeitana. To je odatle oni uzimaju inspiraciju. Dalje kaže, ima oni, kaže, koji uzimaju one neke životinje, tamo one nekakve jednoroge životinje, kaže, za svoju inspiraciju. Ali ta jednoroga, kaže, životinja ne postoji u svakom slučaju. Ovo je njegova, to je dedukcija ovoga ateiste. Kaže, neki uzimaju za inspiraciju nešto što ne postoji. Pa eto, mi znamo da to neki ljudi radi. Ali evo ateista, kad već spominje ovoga jednorogu životinju, nek pokaže koji je taj čovjek. Nek nađu takvog čovjeka koji tvrdi da mu je to inspiracija u životu. Pogotovo nek pokaže muslimana. Takav musliman ne može postojati. Znači, ko vjeruje ono što ne postoji, takav nije musliman, takav je kafir. Vjeruje ono što ne postoji. Pričam, diskutujem s jednim Rafidijom, kažem ja, ako ti tvrdiš da postoje 12 bezgrešnih imama, a ja tvrdim da oni ne postoje, jedan od nas je kafir, ili imaš ti za to dokaz u Kur'anu, pa ako ja u to ne vjerujem, ja sam kafir, ili nema za to dokaz u Kur'anu, pa ako ti vjeruješ ono što nema, onda si ti ko Rafidija kafir. Kaže, ima u Kur'anu, ali ja ne znam gdje je sad. Čekao sam ga 3 dana, da nađe, nije uspio naći, i zbog toga sam ga protekfirio. Protekfirio se kada mnogih stvari. Čim sam čuo da je rekao da je šija, da je Rafidija, ja sam ga odmah protekfirio. Ali eto, kad je diskusija, da se čovjeku vremena da razmisli.
ne moraš odmah protektirati čovjeka iako je kafir. Znači, ne, nije to tukija pretvarne ko što oni imaju. Nego, znači, kad pričaš čovjeku, ne moraš mu odmah reći ti si kafirčina, ne imaš pojma, nego mu predočiš dokaze. To što ne zna, ne opravdava ga. On je kafir džahir, ko ne zna da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, ko nema dovoljno znanja o Allahu, Allahu vjeri, o Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, takav je kafir, ne zna da obožava. Nema ibadete. Ne zna teuhid. Ne može biti musliman ako ne zna nešto. Osnove vjere ako ne zna. Neke stvari možda ne zna. I ne znat neke stvari je grijeh. Ali osnove teuhida ne znat. Osnove imana, islama, ihsana, takav je kafir čovjek. E, sad je došao ovaj teista i kaže kako dokazati Boga. To hoće reći kako dokazati postojanje, da Bog postoji. I ovdje sad kaže jednog Boga. Znači ovdje ne kaže kako dokazati postojanje Bogova. To ne može biti. To svaki čovjek zna. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže uzimaj dva Boga. Samo jedan Bog, Allah. Znači, kao što se spominje u suri Hadž. Znači, uzimaj dva Boga. Ne, može, ne mogu biti dva sve moguće, nemoguće. Nemoguće da neko hoće da je jedna osoba, da živi, jedan da umre, pa nemoguće biti dva sve moguće, ne mogu postojati. To je nemoguće. A oni se kriju za onoga, kaže, e, ako je Bog sve mogući, kako to? Ne, mi svakako vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala sve mogući. Ali imaju zakon i pravila koje je Allah subhanahu wa ta'ala postavio i ne mogu se desiti. To nije moguće zato što Allah sve mogući odredio da to bude nemoguće. Radi toga je to nemoguće. Radi Allahove moći. Allah subhanahu wa ta'ala svemoćni odredio da se nešto ne može desiti. Pa kaže, sada hoće da dokaže da Bog ne postoji. Kaže ovaj teista, ima neki ljudi koji tvrde da se može dokazati da Bog postoji. Vidi. Nazvao, hoće da dokaže da Bog ne postoji, onda kaže, ima neki ljudi koji tvrde da Bog postoji. Pa dava, kako? Kažu ovako, znači. Bog je najfantastičnija stvar ili nešto što postoji. Tako ovaj tvrdja teista. Onda kaže, i to je isto fantastično. I to je fantastično da nešto tako fantastično postoji. I to je posebno specijalno, hoće da kaže ovaj ateista. Kaže, e zato postoji Bog. Hoće da kaže, Bog je fantastičan i onda je fantastično da nešto tako fantastično postoji i zato je postoji Bog. Tvrdi ovaj ateista da neki ljudi tvrde tako. Muslimani ovako ne govore. Dalje. Ili isto tako misli da je čovjek kao proizveo, kao rekao je neku formulu, neku od magije formulu i tako nastao Bog. Sad ovaj teista tvrdi da je Bog proizvod nekih ljudi, da tako neki ljudi koji vjeruju u Boga tako vjeruju. Da su oni proizveli, spomenuli neku magičnu, mističnu formulu i oni stvorili Boga. I onda kaže, samo govoreći tu riječ, subhanallah, vidi ovaj teista, Allah subhanahu wa ta'ala, znači, kaže u Kur'anu, kun fe je kun, budi ono, bude, ovaj teista tvrdi da imaju neki vjernici koji tvrde da oni mogu, ne kaže vjernici u šta, ali neki koji vjeruju da mogu oni da stvore Boga govoreći neke riječi. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu da on taj koji kaže kun fe je kun, budi ono, bude. Znači, stvara sve iz ničega. Ne postoji nešto, Allah učini da to postoji, iz ničega. I Allah isto učini ako hoće da nešto što postoji potpuno nestane. Ne da prođe formu. Ne, voda ispari, pa znamo da nije nestala. Nema je tu, možda u tom loncu, toj šerpi, nema je tu, ali znamo da nije nestala. Isparila. Allah subhanahu wa ta'ala možda učini da nešto nestane, kao što je učinio da nešto što nikad nije postalo bude. Pa ovaj krade iz Kur'ana teista, krade iz Kur'ana i govori da neki vjernici tako stvaraju sebi božanstvo. Kakav je ovo lažov i lopov? Krade i još laže. Pa to nisu radili ni mušici Mekije, ni prije, ni pagani, oni kad bi pravili kipove. Govorili su da ih obožavaju i da se približa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovaj je gori mušik od mušika Mekije. Ovaj, ovdje teista. Iako tvrdi da ne vjeruje u Boga, pa kako, neko će reći, pa kako vjeru, kako on tvrdi da, za sebe da ne vjeruje nikako da postoji Boga, ti ga nazivaš mušikom da je on mnogobožac. A zato što on neće da prihvati, oni ne vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala, a vjeruju u sve drugo, u sve vrste širka, kufra, u kipove, u idole, oni vjeruju u to. Oni se lažu, pretvaraju se. Dalje kaže,
ali je li to, kaže, pravi način da se dokaže da nešto postoji? Znači, tako da neko kaže riječ, pa da nastane njegovo božanstvo. Pa to ne tvrdi niko. Pa to pagani nisu tvrdili. Pagani kad su pravili svoje kipove, kad su izvali bogovima, nisu rekli mi ćemo samo reći i taj će kip nastati. Taj kip, taj džibit. Nisu sebi pravili, oni su sebi pravili tagute, nisu ni oni govorili, misli da mogu reći, budi ono bude, ali ateista tvrdi da su neki ljudi to govorili. Ovaj ateista u svom paganstvu mora da laže čak i na mušike. Zamislite kako nisko padaju. Mora da slaže na mušike da bi dokazao svoju nevjeru, svoju vjeru ateističku. Mora da laže na mušika. Zar se treba na mušika lagati? Mušik nikad ništa imao. Dovoljno je samo istinu govoriti o njima. Pa da svak vidi njihovu zabludu. Da mušik vidi zabludu mušika. Da mušik vidi svoju zabludu. Samo govoriš istinu što oni vjeruju. Kaže, i onda se ne može znači dokazati sa sigurnošću da Bog postoji. I onda nastavlja dalje ateista i kaže, Bog je stvorio sve. I kaže, i to je jako fantastično, stvoriti sve bez svog postojanja, nego sa svojim postojanjem. Znači, nema Boga. Jeste čuli ovo? Kakav je ovo? Sad kaže ateista, pa pošto je Bog, kaže, stvorio sve, onda je još nešto fascinantnije, još nešto više fantastično, još kao nešto bolje, još nešto što više zadivlije, da je taj koji ne postoji stvorio to što postoji. I onda kaže, to je zaključak da nema Boga. Zamislite ovo. Kako je lud ovaj. Ovaj ateista će prihvatiti da stvari nisu od uvijek. On će prihvatiti da je nešto stvoreno. Ali ne može nikako da kaže da je Allah stvoritelj. Ne mogu nikako da kaže da je Bog Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini stvoritelj. On kaže, pa pošto neki ljudi tvrde da ovo stvoreno je fantastično, pa onda i taj izvrsan, divan, fantastičan je stvoritelj. Pa onda kaže ateista, onda je još fantastičnije da taj koji je stvorio u stvarno ne postoji. To bi još bolje bilo. Vidi, on je stvorio, a on sam ne postoji. Subhanallah, kakvi su ovo ludovi. Zar će neko povjerovati da nešto što ne postoji može da stvori nešto? Nešto što ne postoji, da je u isto vrijeme i stvoritelj i da ne postoji. I da stvara, i da je stvoritelj, i da ne postoji. Koja će budaletina, koji će ovo ludak ovo povjerovati? Ovo nije nauka, ovo nije ništa. Ovo je šejtansko došaptavanje. Ovo su izmišljotine pagana, ludova, starogrčka mitologija je bolja od ovoga. Mušici neki su imali čistiju vjeru od ovoga. Gledajte, ateista će priznat da je stvoren. Priznat će možda da ima stvoritelja. Ali taj stvoritelj ne postoji. Iako on njega stvorio, kaže, to je još bolje. Još je to fantastičnije. Da taj stvoritelj koji ga je stvorio ne postoji. Nego da postoji. Zato kaže, Boga nema. Tako tvrdi ateista. Pa kakvi su ovo ludovi, subhana. Dalje kaže, ali kaže, u stvari, nijedan od ovih dokaza nije tačan. Sad poreknu ovaj dokaz. Kaže, jer je nemoguće dokazati da Bog postoji, ali također nemoguće je dokazati da ne postoji. A, vidite sad ovo. Znači, ja govorim kad neko hoće da priča, da diskutuje s nekim ateistom. Pitaš ga jesi li ateista. Onda ako kaže da jest, onda mu kažeš koji si ti vjeri. Kaže, pa ateisti mi ne vjerujemo. Ne, vi ne vjerujete da Bog postoji. Tako tvrdite. Vi ne vjerujete da Bog postoji. Ili vjerujete da ne postoji. Onda je to tvoja vjera. I to što vjeruješ, to ti je vjera. Način na koji živiš, ono kako smatraš stvari, dozvoljenim, nedozvoljenim, halalom, haramom, to je tvoja vjera. Koga smatraš za prijatelja, koga smatraš za neprijatelj, to je isto od tvoje vjere. To je sve tvoja vjera. Pa onda dalje postavljam pitanje ateistima i kažem, koji si ti sekte ateistički? Kako? Pa imaju ateisti koji kaže vjeruju da Boga nema. Pa imaju ateisti kaže, koji vjeruju da Boga nema zato što nema dokaza za to. Onda imaju ateisti neki koji vjeruju da Boga nema, ali kad bi našli dokaz da Boga ima, oni bi vjerovali u Boga. A neki bi možda i kad bi ne vjeruju u Boga ateisti, pa kaže, kad bi našli dokaz da Bog postoji, onda bi vjerovali u Boga, ali ga opet ne bi obožavali. Pa onda neki kažu, i kad bi
kažu neki ateisti. I kad bi mu došao dokaz da Bog postoji, on opet ne bi u Boga vjerovao zato što mu nije potreban. Onda neki kažu ateisti kad bi mu došao dokaz da Bog postoji, on bi vjerovao da postoji, ali ga opet ne bi obožavao. Znači opet bi htio da bude kafir sa te strane. Pa ovaj sad, ovi sa ateisti ovdje znači otkriše koji su oni frakcije, koji su oni ateističke sekte. On kaže ovdje da je nemoguće dokazati da Bog postoji, ali isto tako nije moguće dokazati da ne postoji. Dobro, ja postavljam pitanje ateistima sada, kakav dokaz hoće ateista da mu se da pa da prihvati postojanje Boga? A recimo je to samo to. Znači i to ga ne čini muslimanom. To nije dovoljno da bude čovjek vjernik, da samo vjeruje da nešto postoji. Nego, kakvu vrstu dokaza hoće ateista? Jer hoće da čuje, ili hoće da vidi, ili hoće, znači, vizuelni, hoće li audio dokaz, kakvu vrstu dokaza, hoće li osjećajni, hoće li da osjeti, kakvu vrstu dokaza ateista hoće, pa da mu da, da mu predoči. Nek se javi ako hoće, jel samo ne kaže, kakvu vrstu ateista hoće dokaza za to. Znači, ova ateistička sekta, pisac ovoga, i neki što se potpisali, što su pohvali ovu knjigu, znači oni nisu, možda svi ove frakcije, ali ovaj kaže ovdje, nemoguće dokazati da Bog postoji, ali isto je kaže nemoguće dokazati da ne postoji. Znači ovaj je izjednačio u nekim stvarima sebe, onoga znači ateistu, sa teistom. Znači ateist onaj koji vjeruje da ne postoji, teista onaj koji vjeruje da postoji. Znači ovaj izjednačio, ovaj tvrdi, ja nemam dokaz da postoji, a ti ili nemam dokaz da postoji, a ti nemaš dokaz da ne postoji. I tako dalje. I dalje završava ovo poglavlje i kaže, ali kaže, to ne znači da je ta velika vjerovatnoća da Bog postoji. Kao što je vjerovatnoća da ne postoji. Znači opet tvrde nastavak da je opet veća vjerovatnoća vjerovati da ne postoji nego da postoji. Vidite koliko su zaluđeni. Prvo kaže da je isto, pa onda kaže opet je veća vjerovatnoća. Pa ako je veća vjerovatnoća, mora imati za neku formulu za ovo, mora imati neki dokaz. Kad se već baca u vjerovatnoće, onda sad matematički bit će zakon ili fizički. Neki su zakoni tu, ako barata s naukom, ako su nekakvi naučnici, sad nek da neku formulu, nek da dokaz za ovo da je veća vjerovatnoća da ne postoji nego da postoji Bog, ako tako tvrdi. A i to ga neće činiti muslimanom i vjernikom, nego mora da vjeruje da obožava Allah subhanahu wa ta'ala po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da bi bio musliman. Iskreno, znači nijekanjem taguta i tako dalje. Kaže ovdje da se to naziva ontologički dokaz. Za jednu stvar ovdje što je naveo, a to je kaže, to je jedan od mnogih čudnih dokaza da postoji Bog. Znači, nas uopšte to nije briga. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je postavio nekoliko pitanja za ljude, između ostalog što se odnose za ateiste. A nigdje u Kur'anu se ne spominje, niti u sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znaš postoji Bog, da se dokaže postojan. Znači, to uopšte nije potrebno. To svak zna. I to se na kraju krajeva spominje u jednom kur'anskom ajetu. Vidjeli ti onoga koji je svoju strast za Boga uzeo. Nema nikoga da nekoga ne obožava. Samo što ovaj uzeo kao neki ateista, na primjer, uzeo svoju strast za Boga. Obožava svoju strast. Slijedi svoju strast. Šta mu god naredi njegova strast, on je pokoran. On je rob svoje strasti. A neće da bude rob Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, on je ta lutka, on je ta robot svoje strasti. Taj ateista. I on je taj koji je zaluđen i koji samo slijepo slijedi. Slijedi svoju strast, slijepo slijedi, znači svoga šejtana. I hajde sad hoće da navede neke razloge zašto ne vjerovati u Boga. Bio je, kaže, neki, znači, ateista, što kaže da ima neka, kaže, posuda, neki ibrik, kao, neki ibrik, kao od čaja, ovaj, spominje sad, je li bitno, je li od čega, ali, eto, postoji neki ibrik, kaže, koji se vrti oko sunca, kad vjeruješ ti u to. Kaže, većina ljudi ne vjeruje da postoji jedan takav ibrik. Da ne postoji, znači, takva neka posuda koja se vrti
oko sunca. Kaže, odgovor je, znači, u stvari, hoće reći, faktički odgovor je da mi ne možemo biti sigurni da jedna takva posuda ne postoji. Znači, da jedan ibrik ne postoji oko sunca, da se vrti oko sunca, kaže, mi u to ne možemo znati. Hoće reći da možda i postoji. Dalje kaže, zato što ne može niko da vidi svukuda u isto vrijeme. I onda mi također ne možemo biti sigurni da ta, znači, ibrik ne postoji. On dava, jeli, primjer toga predmeta. Znači, mogu uzeti bilo koji predmet. I postavlja uslov, ne možemo reći i da ne postoji, da nema neki ibrik što se vrti oko sunca, ne možemo ni to reći, zato što ne možemo da vidimo svude u isto vrijeme. Ima, znači, tu on još neki prepreka, ovaj ateista. I kad bi mogao da vidi, možda mu se učini nešto drugo. I neko koji, ko bi vidio, može da slaže. Znači, ima tu razni prepreka kod ateista. Nije mu samo to prepreka što ne vide se u isto vrijeme. Može i taj da vidi, ali da mu se pričini nešto drugo, da pogrešno protumači. Znači, mogu neki da slažu i tako dalje. Znači, nije mu samo to problem. Ima drugi problem isto. Dalje kaže, ali bi jako bilo, kaže, čudo kad bi postala takva neka posuda. To jeste taj neki ibrik koji se vrti oko sunca. Ali bi bilo, kaže, potpuno normalno da takav ne postoji. Dalje kaže, ista stvar je, kaže, s bogovima. Pa, alhamdulillah, mi nikad nismo utvrdili da bogovi postoje. I samo vjerujemo i tvrdimo da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. A ovo iz Biblije ovaj pokupio neke fazone gdje se tamo kaže, ko je Bog kao ti? Kaže, nijedan Bog nije takav Bog kao što si ti. Znači, tu se ne miječe. I prva zapovijest, ta glavna Božja zapovijest, što u šta vjeruju Židovi i kršćani, kaže, nećeš uzimati drugog Boga osim mene. Nećeš, kaže, vjerovati drugog Boga osim mene. Ne kaže, znači, ne postoji kao što je u islamu, tako. La ilaha illallah. Nema drugog Boga. Ne postoji drugi Bog osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, kod nas je tevhid potpun, perfektan. Kod njih nije tevhid. Kod njih je samo ne obožavaj nekog drugog Boga osim mene. A ne miječe da postoji taj drugi Bog. Pa i to isto mnogobožstvo. E kaže ovaj, tako isto s Bogovima, kaže ovaj teista. Ne možemo biti sigurni da oni postoje, kaže. Ali ako bi postojali, kaže, mogli bi biti da to mi postajemo, kaže, u stijeni. Doslovno tako kaže. Šta misli, šta zna, ne zna. Kaže ovdje, ali ako bi tako, ako bi to postajalo, onda bi mogli mi reći, mi postojimo u stijeni. Tako je rekao. Tako ova ludov rekao. Dalje kaže, to bi bilo, kaže, vrlo čudno, kad bi postali bogovi. Niko ne tvrdi, muslimani to ne tvrde. Mi tvrdimo da je Allah subhanahu wa ta'ala Bog jedan jedini, prvi i posljednji, od uvijek i za uvijek. Mi to tvrdimo. Mi ne tvrdimo kao što kršćani Židovi tvrde. I kao što tvrde i ateisti. Znači, mi ne tvrdimo. U mnogobožstvo mi ne vjerujemo. Kaže, ali s druge strane, to bi bilo, kaže, potpuno normalno da ne postoji. I to je njegova mudrost. Što je rekao ovaj ludak što je osnovao onaj sud, Raselov sud, taj ludak koji je upoznao Che Guevaru i kaže da je to najpotpunija osoba u životu što je sreo kao najpotpuniji čovjek svih vremena, taj prijatelj jedan od ovoga Bernarda Rasela to je rekao. A ovaj Bernard Rasel je bio taj starac neki koji je tamo optužio Amerikance za neki rat, počeo kao neke, ima tu nekih ljudi koji ovako nekad napadaju cioniste, napadaju ovako onako, ali između ostalog napadaju puno muslimana. I to je bio njegov dokaz. Zamislite njegovog dokaza. Zato što nema neka posuda. A nije odgovorio na pitanje koje ja postavljam ateistima, ko te stvorio? Ko je stvorio sunce? Ako ima stvorenje, mora postati stvoritelj. A ne miječete da postoje stvorenje. Ko je stvorio stvorenje? Stvoritelj mora stvoriti stvorenje, to je jezički. E, pošto niko nikad u istoriji nije tvrdio za sebe da je stvoritelj. To samo Allah subhanahu wa ta'ala kaže za sebe, da je Halik, Halak, Fatir, Musavir. To Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže, da onaj koji dava formu, koji stvara, kun fe je kun, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, budi ono bude. Znači, nije odgovorio na pitanje ko je stvorio taj materijal od koga je napravljena ta posuda, taj ibrik, ko je stvorio sunce, stvorio materiju, stvorio prostor, vrijeme. Nek na to odgovori ovaj. Ovaj ateista.
a ne da govori o nekoj vrtećoj posudi. Vidimo kako mu se vrtilo u glavi. Sad kaže etika. Neki ljudi znači pričaju o moralu, kaže moral i etika. Znači jedno je nauka ovome drugom. Znači, ali eto u jeziku se koristi i moral i etika kao riječ, ali jedno je nauka od ovoga drugog. Pa ili će da prihvate da je moral nauka o etiki ili etici ili etika nauka o moralu. Ali eto danas se koristi oba dvije te riječi. Kaže dalje, etika je znači nauka kako bi se čovjek trebao ponašati. Kako da čovjek bude jedna dobra osoba. Znači mi se ne slažemo s ovom definicijom. Ovo je ateistička definicija. Mi ne moramo nikako ovo da vjerujemo. Uopšte. Nije to samo kako biti dobar čovjek naspram drugog čovjeka. Ili dobar čovjek naspram nekoga stvorenja. Nego ima kako biti dobar musliman. Znači kako biti dobar Allahov rob. To je glavna stvar, glavna veza. Dalje kaže, neki religiozni ljudi misle da je to dobra ideja slijediti Božje zapovijesti. Znači svi su ljudi religiozni. Ne postoje nereligiozni ljudi. Nego kad te ateista pita, jesi ti religiozan, on misli, vjeruješ ti u Allaha subhanahu wa ta'ala, obožavaš ti Allaha subhanahu wa ta'ala, prihvataš ti za tvoj zakon šarijat Muhammeda sallallahu alaihi sallam. On te to pita. On misli ti podvali s te strane. A on je religiozan. Ti odmah njega presjeći tu, kad ti kaže ateista, ti kaže, ti si religiozan. Ti vjeruješ u to što pozivaš. Onda si ti neki tamo licimer, onda si ti neki munafik, onda si ti dvolišnjak, onda si ti prevarant. Pozivaš nešto, tvrdiš da nisi vjerni, da to ne vjeruješ. Kako pozivaš nešto, u to što pozivaš, to je tvoja vjera. Pa pošto kaže neki ljudi govore, religiozni, sad sam, znači objasno šta mislim kad te ateista pita jesi religiozan, zato je kaže bolje slijediti Božji zapovijesti, kaže oni žele stati ispred svog Boga i reći ja sam uradio kao što si rekao, pratio sam tvoja pravila. Hoće oni da kažu ateisti da neki ljudi koji vjeruju ono što ateisti ne vjeruju. Hoće tako da kažu da može reći ja sam slijedio tvoje pravila. Pa musliman alhamdulillah se pokorava jeli Allah i pokorava se Muhammedu sallallahu alaihi sallam i obožava Allaha subhanahu wa ta'ala slijedeći Muhammeda sallallahu alaihi sallam, znači žive i umiru muslimani po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To nije nikakvo čudo, mi se s tim dičimo, ponosimo i pozivamo druge ljude u to, imamo sabora na svemu onome što nas zatekne na tome putu, znači u životu po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali kaže, je li to u stvari etika? Pita ova, je li to kao moral, je li to ono nešto što se treba braniti? Kaže ovaj ateista. Kaže, to znači treba da vjerovatno to se odnosi na pravila koja slijedi. Pa tačno, zato između ostalo, zato mi ne vjerujemo u demokratiju, zato što je to paganski sistem zla gdje većina ljudi određuje. A većina ljudi su pagani, nevjernici. Većina ljudi su nezahvalni, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže. I većina ljudi neće povjerovati. I ako bi se povodio za većinom ljudi, odveli bi te sa Allahovog puta. To je jedan od kuranskih ajeta koji zabranjuje demokratiju, zabranjuje uopšte većinu. Većina u nas nema nikakvog uticaja. Većina nije uopšte bitna. Bitna istina. Tako da, ako te boli zub, tebe ili tvoje dijete, nećeš pitati ljude u džami ili u školi ili na poslu, šta vi kao grupa velika mislite. Nećeš pitati ni Azijate, ni Afrikance, ni Evropljane, ni Bijelce, ni Crnce, sve šta vi mislite, boli zub mene ili moje dijete, nego ćeš pitati jednog samo čovjeka, dovoljno ti jedno. Na jednu će stranu staviti 100 ljudi. Boli te zub, pitat ćeš zubara. Nećeš pitati vama 100 ljudi koji mogu biti eksperti mnogi i mnogi stvari, ali nemaju pojma o zubima. No, logička, normalna da će biti jednog čovjeka, znači daći spednom jednom na 100. Još uvijek te boli zub. Jedan zubar ili vamo milion ljudi, ali niko ne zna ništa zubima. Opet daš prednost jednom. Milijarda ljudi jedan, opet prednost jednom. 100 milijardi, opet jednom. Vamo hiljade milijardi. Ali ne znaju ništa zubima. Boli te zub, čovječe. Daš prednost jednom zubaru, jel tako? Jes, tako ćeš činiti. Prema tome, većina kod nas nema nikakvog značenja, nego ima značenje istina. Pa ako dođe do jednog čovjeka istina, to se prihvata. Znači tako se vaga
pravda se vaga po istini, po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gledamo šta je halal, šta je haram, šta je dobro, šta je loše, šta je teuhid, šta je širk, šta je suna, šta je sunet, a šta je bida, šta je novotarija. Pa prema tome mi tako idemo. Bitna su, znači, pravila, vrijednost, šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je bitno. Šta stoji u Kur'anu i sunetu, to je zakon, to je vjera, to je bitno. A ono što se suprotstavlja, to u nas uopšte ne tangira, nije nas briga uopšte. To je sve zabluda. Jer posle istine, istine nema ništa drugo nego zabluda. Tako stoji u Kur'anu. Nema ništa posle istine nego zabluda. Posle tevhida nema nego širk. Kufr. Posle suneta nema ništa nego novotarija. Dalje kaže ovdje, i kroz istoriju mi smo vidjeli mnoge primjere kako je, kaže, loše da se slijede pravila. Ovaj ludi kafir, ovaj ludi ateista, kaže loše slijedi pravila. Ne, pravila se moraju slijediti, zakon se mora slijediti. Ko neće da prihvati svojim srcem, takav je kafir. Pravila, znači zakon, šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, o tome govorim. A svaki musliman mora da porekne, da zaniječe, da bude kafir, sva druge zakone i pravila što su kafiri mislili što su postavili. Sve drugo. A samo šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Po tome se živi, umire, u to se vjeruje. Po tome se radi. A ova druga pravila, ovo, to se ne smije slijediti. Ima velika nagrada da se krši protiv toga. Znači samim praktikovanjem, samo živeći, radeći i umirući po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, automatski musliman krši sva ostala pravila nevjernička, nevjerničke zakone. Tako treba. Ima velika nagrada kod Allaha subhanahu wa ta'ala da čovjek pokupi na sudnjem danu, i, a i da živi divan život na dunjaluku. Dogod slijedi šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a samim tim će kršiti tagutske zakone. I to je vrlo ne samo pohvalno preporučeno, nego obavezno, vađib, fard. Farz ti je da slijediš šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da kršiš tagutske zakone po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Samo uspostavljanje šarijata znači kršenje tagutskih, sotonskih zakona. I između tagutskih zakona se računaju normalno zakoni ateista, ateistički zakon, da ne govorim demokratski zakon i demonkratije. Dalje kaže, na primjer kaže, oni koji su slušali Hitlera i Stalina, znači kršćani, kršćani i židovi, kako? Pa, 1941. godine Hitler nije imao maltene nijedan glas protiv sebe. Nikad. Kako da ima kad je ujedinio ih sve u jednu, najveća država, najjača država, pregaze vamo, Balkan pregaze, Francusku pregaze vamo, Rusiju gaze, najbolji putevi, najbolja tehnika. Samo su ih u jednoj stvari pretekli Nijemci, ali Nijemci koji su živjeli u Americi. Američki su porijeklom, Nijemci su ih pretekli što su napravili atomsku bombu. A ovi njemački Nijemci nisu stigli da naprave prije njih. Inače, samo su ih u tome pretekli. A što se tiče aviona, brodova, sve tu neđe, sve su negdje tu bili. Prema tome, kaže, ima primjer ljudi koji su slijedili Hitlera i Stalina. Pa to židovi kršćani. Pa najbliži Stalinov čovjek, židov, doktor Berija. Njegova desna ruka, išao s njim, mučio, klao, fato žene, nema šta nije radio. Njegov, desna ruka njegova, židov. Njegove vojske židova, ako hoćeš. Protokol cijanskih filozofa ili nekih mudraca tam, kao što se nazivaju, je potom je poznat. Između ostalog. Dalje, Hitlerova vojska sastoji se od kršćana. Hitler nikad nije bio ateista, Hitler bio kršćan. I to se spominje u njegovoj knjizi. U predzadnjem poglavlju, gledate, tamo gdje se Hitler obraća, uči dovu, moli se Bog, Hitler. Pučuje molitvu. Kaže, Bože, budi toliko pravedan. Traži od Boga da mu pomogne vojsku njegu da pobjedi. Pa njegova vojnici imaju na uniformi, na pojasu, i, znači, urezano. Bog je s nama, kaže. Prema tome, to su židovi, kršćani su slijedili Hitlera i Stalina. Kako, kaže, Hitlera slijede židovi kad je on proganjao, ubijao? Pa zato što je u njemačkoj, kršćanskoj, nacističkoj, ako hoćeš i hitlerovskoj, germanskoj, zapadnoevropskoj vojsci bilo 150.000 židova sa jednim ili sa, znači, sa jednim roditeljem ili sa oba dva. Oni se pripisuju, njima dovoljno da pripiše da jedan roditelj. 150.000 židova, poznata činjenica. Potraži malo po biblioteci, po knjigama.
Židovi su pisali te knjige, ima imeno i prezimeno, zna se sve. 150.000 židova išlo u nacističku, Hitlerovu, njemačku, zapadnoevropsku i tako dalje vojsku. A onda spominju tamo nekakve balije iz Hanđar divizije, u čitavu Hanđarov diviziji 800 ljudi bilo. 500 od njih su po imenu muslimani, to jeste balije kafiri. Onda oni su jedini koji su se probunili protiv fašista, protiv Njemaca, kad su ih poslali na zadatak u Francuskoj, nisu znači ni radili u logorima, ubijali civile, nego se borili tamo, znači iako su kafiri ti, treba isto reći o tim balijama, borili su se u Francuskoj protiv vojnika tamo, pa su napravili bunu, jedina formacija vojna, jedina jedinica, divizija koja je napravila bunu, pobunili se tamo, nisu htjeli da neke civile pobiju, nisu htjeli to da urade. I nisu se borili protiv muslimana također, a nisu se borili protiv civila tamo nevezano kome pripadaju. Prema tome, kako mogu da prozivaju muslimane, pripisuju nama nešto, kad je 150.000 židova bilo u nacističkoj, Hitlerovoj, njemačkoj, zapadnoevropskoj, kod zapadnjaka, divljaka, vojsci, a 800 balija hoće da poredi sa 150.000 čifuta. Ne može to. Pa kaže, eto, to je problem, kaže, sljedeći zakona. Pa ova satana, ova ateistička, ovo se tiče, znači, ovaj problem kršćana i židova što slijedili Hitlera. Ali problem Staljina, isto što su ga slijedili židovi i kršćani. I isto što je Staljin bio poznati ateista. Staljin znači poznati ateista. Jes on iskorištavao ono što su inače kršćani iskorištavali. A šta je to? Pa kod ovih ruskih ortodoksa, kod ovih, isto kao što kod ovih drugih, ali sad govorimo jel, o tim ruskim krivoslavcima. Znači, kod njih ti je bilo da je od Boga izabran kralj, da je kralj svet, da je kralj poseban. Da, kralj je, što kaže kralj, to je Božja volja. Pa kad su došli na vlast ovi lideri komunizma, bolševizma, te židovsko-kršćanske sekte, partije te marksizma ili toga komunizma, onda je to njihovo vodstvo, ovaj Staljin i prije njega Lenin, koristio to što narod imao, sve to obožavanje kralja, pa oni su iskoristili taj svoj, to od naroda, jer narod je već bio sklon tome, ti tamo krivoslavci su već bili skloni tome da obožavaju kraljeve svoje. Pa je ovaj iskoristio isto to da on bude ta neka sveta ličnost, iako on ne vjeruje u Boga, ali on vjeruje da trebaju ljudi da njega obožavaju, to mu je dovoljno vjere kod Staljina. I kako se ne stidi ova satana ateistička da ove, znači, Hitlera i Staljina spominje kao opasnost leđenja nekoga vjerskog, znači ovdje što se nas tiče konkretno šerijata Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa oni stoje za te zločine, židovi i kršćani, a taj Staljin je bio ateista. I to agresivni, vrlo ateista, tjerao ljudi da vjeruju u njegovu ateističku vjeru. Znači nisi mogao povjerovati, nisi smio Boga spomenuti. A ne bi to učinilo njih muslimane, znači činilo bi samo nekim tamo, možda kršćanima ili možda židovima. Ali vidimo kako ateista mora da slaže, mora i na komunjer da laže, mora ateista da laže na ateiste. Kao dokaz da Bog ne postoji njemu to što je Staljin, što su ljudi slijedili Staljina. A Staljin njegove vjere, Staljin ateista bio. Ponekad bi bio kršćan po potrebi. Jer je tamo kad je bio Leningrad okružen, tako su promijenili ime, prije se zvao drukčije, imao ime po kralju, govorio ljudima, obraćajte se Bogu, molite Boga da vam da pomoć, kad su bili okruženi od Njemaca. Znači, po potrebi on vjernik. Po potrebi su kafiri vjernici u to svoje paganstvo. Kad treba klat ubijat muslimane, po potrebi sam. Dalje kaže, neće, kaže, ljudi ne trebaju da slijede, kaže, loša pravila. Kaže, to je jedno dobro pravilo. A jes pametan ovaj, misli da je pametan, jes pametan ovaj ludov, ateistički. Kaže, to je jedno dobro pravilo, da čovjek ne slijedi loša pravila. Pa ateizam je loše pravilo, ateizam je loša vjera, pogana vjera. Ateisti nemaju ništa. Na kraju krajeva, neka ateisti napišu neki zakon, neka ateisti napišu u ono što vjeruju, neka oni stavlja po tačkama, neka napišu ateisti vađbe njihovi vjerovanja. Neka ateista poreda u šta treba jedan ateista vjeruje, kako da vjeruje. Oni ne mogu to, oni mogu samo da govore kako ovi tamo nemaju ništa, kako oni ne vjeruju dobro. I to se može reći za kršćana i za židova, to mi znamo. Jer oni su ateisti ovi današnji i vazda, nego današnja većina ateista, to su oni što su bili židovi kršćani. Čitao Bibliju pa ostali.
I mi kažemo to. Kad čitaš Bibliju, doći do toga da Boga nema. Ali kad tražiš dalje istinu, kad pročitaš Kur'an, saznaćeš da nema Boga, tačno je, ali osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa čitajući Bibliju, stari novi zavjet, što čitaju židovi kršćani, saznaćeš da Boga nema, onda kad pročitaš Kur'an, saznaćeš da nema Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači na to, dodatak na to, la ilaha, bit će illallah. Bićeš ubjeđen, bićeš trosto uvjeren da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala ako tražiš istinu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala uputi onoga koga on hoće, Allah subhanahu wa ta'ala je pravedan, nije nepravedan, i ko iskreno traži istinu, Allah subhanahu wa ta'ala će ga uputiti. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.